Partija Ujedinjenih penzionera Srbije jeste primarno poboljšanje položaja penzionera u svim segmentima života, ali i drugih kategorija društva, socijalno ugroženih, radnika, poljoprivrednika. Iz ugla medicine odbornička lista PUPS-a smatra da je neophodno unaprediti zdravstvenu zaštitu u Pirotu, posvetiti više pažnje službi kućne nege, formirati gerijatrijske službe, učiniti još dostupnijom primarno i nivo zdravstvene zaštite građanima. PUPS je jedina stranka koja se zalaže za penzionere, za socijalno ugrožene i marginalizovane na poboljšanju njihovog zdravstvenog i socijalnog statusa. Zato u ime PUPS-a, Partije Ujedinjenih penzionera Srbije, smatram da treba da svi građani izađu na glasanje i da glasaju na lokalnom nivou za broj 7. PUPS je osmislio čitav set olakšica koje se odnose na penzionere, poljoprivrednike i radnike. Prvo što želimo da uradimo je uvođenje senior kartice, koje će značajno rasteretiti kućni budžet svakog penzionera. Takođe se želimo fokusirati na formiranje što većeg broja zadruga, da svako selo u Pirotu ima svoju zadrugu, makar jednu. Takođe, veoma bitna stvar je da kreiramo i formiramo infocentar, gde će svi poljoprivrednici moći da dobiju informacije o subvencijama, kreditima, konkursima i tako dalje. Penzioneri u Srbiji i danas nisu dovoljno zaštićeni. Slavko Ilić, odbornički kandidat, smatra da je PUPS jedina politička opcija koja ima celovit program usmeren ka ovoj kategoriji društva. Mislim da možemo, učešćem u vlasti, da učinimo nešto za sve ove tri populacije koje su jako interesantne, a pozivam da glasači izađu na izbore 21. da na lokalnom nivou zaokruže broj 7, jer prisetite se da u Pirotu ima oko 16.000 penzionera, da to nije mali broj, da svako u porodici ili široj porodici ima penzionera. Za Partiju Ujedinjenih penzionera Srbije najvažniji su ljudi i poboljšanje njihovog položaja, čulo se na konferenciji za novinare ove političke stranke.